يا أهل السنة المرتقى جنة شبابها الأمة الشارع منصورة. Ovdje sad jedna vrlo bitna stvar, a to je pojašnjenje koje je došlo ovdje. Znači imamo ovaj, ovdje se vraćam na komentar koji tri načela koji je od Saliha Usajima, poznatog šeha, koji je jako fino i kvalitetno obradio ovaj komentar ovog tri načela. Pa je on prilikom govora ovdje gdje govorimo o tagutu, o definiciji Ibn al-Qayyima koja je najobuhvatnija i gdje se spominju pet ovih glavnih taguta koje spominju Muhammed ibn al-Wahhab, i kada on spominje da su ovaj, te tri vrste tagutstva koje se vraćaju, tagutstvo u ibadetu, tagutstvo u slijeđenju, tagutstvo u vladanju, u pokornosti. To smo govorili o tome i kako može biti, na koji način može biti. A onda on ovaj, prilikom govora ovdje, kada smo malo prije rekli da Allah dželešanuhu, kada kažemo vaftarada Allahu ala džemil ibadi kufre bi tagut veli iman bila, kaže Allah dželešanuhu je naredio svim robovima kufr u taguta i vjerovanje u Allaha. E tu dolazimo do ovog momenta sad kako razumijeti ono što malo prije pričao na početku. Da imamo muslimane koji nikad nisu čuli za ni za taguta, ni kufru taguta, ni to poznato, a musliman sebe tretira i mi ih ubrajamo muslimane. Kako može biti musliman, a nema kufru taguta? Jel? To je ona stvar koja je vrlo bitna, ona ako se ne razumije, onda možeš lahko upasti u tu klopku da ti dođe neki ovi koji pogrešno razumijevaju ove stvari tekfirske, tagutske, i da ti složi priču i da ti oko sebe sve protekfiriš zbog ovog pogrešnog razumijevanja. Ispravno razumijevanje ovdje, kao što kaže ovaj šejh, kaže nakon normalno, šejh Muhammed ibn al-Wahhab navodi kuranski ajet la ikrahe fi din, nema prisile u vjeru, kad te bejene ruštu min al-gaj, jasna je uputa, rušt, uputa koja je došla s pravim putom sa islamom, min al-gaj od zlablude, kaže feme yekfur bi tagut, onaj ko vjeruje, kaže onaj ko učini kufr, znači nevjerovanje, negiranje taguta, tagut je sve ono što se božava mimo Allaha dželešanu, u općoj toj definiciji, ili ovo trostruko koje smo malo prije spomenuli, kaže o yu'min billahi, vjeruje Allaha dželešanu, fekad istemseke bil urvati li vuthha lan fi sanam elaha. Kaže, on se uhvatio najčvršće veze, koje veze? La ilaha illallah se uhvatio, od koje se ne odvaja, znači jake veze. Vuska, znači jake veže, snažne veze. La infisale leha, znači la inkata, znači koja se ne prekida, ne može se prekinuti ta veza. O čemu je ovdje u stvari riječ? On ovdje u stvari tumači i to je tačno i tek se ovako može razumjeti. Da u stvari kufr u taguta i vjerovanje u Allaha dželešanuhu, znači iman bila, u stvari to znači la ilaha illallah. I to je ključ razumijevanja. Na u stvari, kufr u taguta i iman u Allaha, to je u stvari la ilaha illallah. I to nam objašnjava to kako da sad razumijemo to, kako mogu biti naši roditelji muslimani, a nemaju kufr u taguta. Čim imaju la ilaha illallah. U stvari, oni su rođeni kao muslimani, tako da nema potrebe da ilaču i da ulazi u islam, rođeni kao muslimani. Ali kad kažemo gdje im je kufr taguta, znači osoba koja izgovori la ilaha illallah i vjeruje la ilaha illallah, razumije la ilaha illallah, ona činila kufr taguta. I to je rješenje razumijevanja ovog. Kako? Pa zato što la ilaha znači negacija, nema božanstva. Negacija imamo, koje božanstva? Nema božanstva. To je ovdje negacija. Znači, nema božanstva koje zaslužuje da se obožava, da se uputi njemu ibadet, ili Allah ovdje potvrda, osim Allaha dželešanuhu, on jedini zaslužuje da se uputi, on je istinsko pravo božanstvo. Znači, to je znači la ilaha illallah, negacija, da i postoji jedno drugo božanstvo koje zaslužuje da se upućuje ibadet, ili Allah, osim Allaha dželešanuhu, on jedini zaslužuje da se upućuje ibadet. Znači, to je u stvari la ilaha, znači to je kufru taguta. Znači, nema nikog mimo Allaha dželešanu ko zaslužuje da mu se čini ibadet, to je kufru taguta, to je tagut, sve što se obožava mimo Allaha dželešanu, to je tagut, to je la ilaha illallah. A znači, illallah znači potvrđeno da se upućuje ibadet samo Allaha dželešanu, to je iman billah. Time, znači, kufru taguta u stvari la ilaha.
A iman bilahi je illallah. Time znači to se dvoje vraća na la ilaha illallah. Tako da jedno drugo upotpunjava. I ono što je došlo u hadisu, men kale la ilaha, ko kaže la ilaha illallah, znači izgovori riječima la ilaha da bi primio islam, da bi ušao u islam. Wa kafara bima yu'budu min dunillah, i kaže učini kufru ono što bam imala šano, znači potvrđeno ono prethodno. Kad izgovorio la ilaha illallah, treba razumjeti da je to kufru taguta. To sam potvrđuje prethodnu stvar. Onda mu je zabranjen njegov imetak i njegova krv, znači privatoman ga vanštinom kao muslimana, a račun će polagati kod lađe mu hisabu halala. I to je ključ razumijevanja ovog. I odate dolazi problem kod nas, kod ovih koji pretjeruju u tekfir, pogrešno ga tumači i razumiju, da oni bukvalno hoće i traže sad od ljudi koji živi u praksi, da se oni učinili kufru taguta. Da on zna i čuo da on činio kufru taguta da bi ga prihvatio kao muslimana.